Kada su u pitanju žene u biznisu, Investiciono-razvojni fond Crne Gore raspisao je javni poziv za dodjelu finansijskih nagrada za najbolje investicione projekte u okviru kampanje pod nazivom Ona pokreće biznis. Tri najkvalitetnija bit će nagrađena, a rok za prijavu je 15. februar 2022. godine. O svemu ćemo u nastavku više sa Gordanom Jovanović iz Investiciono-razvojnog fonda. Gordana, dobrodošli u 60 minuta. Bolje vas našla i veliki pozdrav za vaših gledalaca, posebno gledateljke. Januar još nije završen, tako da svi oni potencijalni aplikanti, odnosno aplikantkinje, mogu da čuju na koji način da se prijave za javni poziv. Najprije da nam kažete ko se može prijaviti na javni poziv koji ste pokrenuli u okviru pomenute kampanje. Tako je. Ja ću samo podsjetiti da smo mi početkom decembra prošle godine pokrenuli ovu jednu lipu žensku priču iz Investiciono-razvojnog fonda, upravo sa ciljem da animiramo neke nove žene, neke nove klijentkinje kako bi se ohrabrile, ušle u tu vrstu, da kažem, biznisa. I krenuli smo sa tom komunikacionom kampanjom u medijima i društvenim mrežama i tokom decembra i januara naša javnost imala priliku da se upozna sa tim primjerima, uspješnim primjerima ženskog biznisa i zaista su ovako povratne informacije zaista dobre. Mi smo cijenili da je jako važno da pored onoga što je naša, da kažem, glavna aktivnost, a to je dodjela kreditnih sredstava, da kroz ovu jednu vrstu kampanje dodijelimo i bespovratna sredstva i opredijelili smo jedan iznos od 15.000 eura koji ćemo dodijeliti za tri najbolje investiciona projekta. Razmišljali smo dugo kojoj je ciljnoj grupi zapravo da to bude namijenjeno i kome da se obratimo. Onda smo jednostavno odlučili da to ipak budu one žene i oni biznisi koji su nastali tokom pandemije, jer je zaista zbog svih bilo, izazova, pa tako je, znači to su, da kažem, one žene koje su zaista bile i hrabre i odvažne i koje su, da kažem, u tako jednom neizvjesnom ekonomskom trenutku ipak odlučile da uđu u tu ekonomsku priču. Tako da je, da na javni poziv mogu da se prijave privredna društva u kojima je većinski vlasnik ili izvršni direktor žena i koja su upisana u relevantne registre do datuma objave javnog poziva, a ja ću podsjetiti da je to bio 7. decembar, i da posluju kraće od 24 mjeseca kako bi se uklopili, da kažem, u tu ciljnu grupu koju smo se mi negdje obratili, koju smo namijenili ta sredstva. Ono što isto želim da kažem, da jedno privredno društvo, jedno preduzeće može da aplicira sa samo jednim investicionim projektom, odnosno samo sa jednom biznis idejom. Šta prijava treba da sadrži? Prijava treba da sadrži, znači sve što je neophodno da bude priloženo uz investicioni projekat, znači sva neophodna dokumentacija, potencijalne aplikantkinje i zainteresovane preduzetnice mogu da nađu na našoj web stranici rfcg.me. Znači, pored prijave koju je neophodno popuniti, neophodno je dostaviti naravno investicioni projekat koji je urađen u skladu sa našom metodologijom, zatim izvod iz centralnog registra privrednog suda ili relevantno rešenje da preduzeće nije u stečaju, blokadi ili likvidaciji. Također je potrebna i potvrda od uprave prihoda i carina da nema neizmjerenih obaveza po osnovu poreza i doprinosa i saglasnost naših aplikantkinja da možemo da pristupimo kreditnom registru Centralne banke Crne Gore. Već smo rekli da tri najbolja, odnosno najkvalitetnija će biti nagrađena. Na koji način ste klasifikovali same nagrade? Imamo tri nagrade. Prva nagrada je 7.000 eura, druga nagrada je 5.000 eura i treća nagrada je 3.000 eura. Ja moram da podsjetim, dakle, da smo mi prije svega finansijska institucija i da mi ne dodjeljujemo bespovratna sredstva, ali ovo je zaista bio jedan slučaj. Jeste, zaista puno se priča o ženama u biznisu, nedavno usvojena i strategija ženskog preduzetništva i ovaj javni poziv, kampanja je potpuno na liniji toga. Tako da negdje smo cijenili da je jako važno i da jednostavno taj dio sredstava koji je dobijen od bonusa koji su se odrekli naši članovi menadžmenta, da usmjerimo ovu komunikacionu kampanju i ovaj javni poziv. Ono što sam i mogla da primijetim
u svakodnevnom životu u poslednje vrijeme jeste da su pojedine žene usjed napuštanja posla se opredijelile za neke svoje mini poslove. To su mahom rukotvorine, zanati, ono što sam ja uspjela da uočim na društvenim mrežama. Na koje ćete vi oblasti možda obratiti pažnju prilikom odabira? Da li ima nekih posebnih oblasti koje vam privlače pažnju? Pa da vam kažem, sve žene i sve preduzetnice koje su, da kažem, se uklapaju ove uslove javnog poziva, one su pozvane da se prijave. Vi ste vidjeli kroz našu kampanju da zaista imamo puno tih inovativnih i kreativnih biznisa, što vjerujem se može biti dobra motivacija za sve žene koje ne samo žele da se prijave na ovaj javni poziv, nego i za žene koje razmišljaju možda o nekom svom biznisu. Mi smo negdje u javnom pozivu rekli da ćemo posebno vrednovati te projekte koje se odnose na zeleno i digitalno, iz razloga zato što sve međunarodne finansijske institucije, sve kreditne institucije sa kojima mi sarađujemo stavljaju fokus na te projekte i negdje smo željeli da upravo i naše preduzetnice usmjerimo da razmišljaju u skladu, da kažem, sa tim savremenim trendovima, a to znači da projekti treba da sadrže usmjerenje, odnosno onu komponentu koja se odnosi na zaštitu životne sredine, digitalizaciju poslovnih procesa, znači sve ono što štiti životnu sredinu, što skraćuje poslovne procese, da može biti interesantno. To naravno nije obavezujući uslov, ali može da im donese neke dodatne bodove i može sutra da im bude, da kažem, jedna dobra praksa i proba ukoliko budu aplicirali. Jeste, ne samo kod nas, nego i kod drugih i finansijskih institucija i banaka i što da ne. Da, zaštita životne sredine i ekologije su poprilično u fokusu kada su u pitanju brojni projekti. Gordana, evo prilike da pomenemo i ostale mogućnosti za žene kada su u pitanju investicioni projekti žene aplikantkinje mogu da konkurišu kod investiciono-razvojnog fonda za povoljna sredstva putem kreditnih linija. Šta to tačno znači? To znači da, recimo, one apliciraju, one se javljaju na javni poziv i traže određena sredstva koja smo mi predvidjeli u skladu sa fondom za nagrade, ali ukoliko žele da prošire tu svoju biznis ideju ili koliko im nedostaju određena finansijska sredstva, da oni mogu da apliciraju kod nas i da se jave i da koriste mogućnost naše kreditiranja. Tako da smo negdje, htjeli smo da ih usmjerimo ne samo da razmišljaju u tom kontekstu ovog javnog poziva, nego i da razmišljaju i šire. Jednostavno, cijela ta priča od spota koji smo emitovali, koji su vaši gledalci i gledateljke imali priliku da vide, usmjeren je ka tome da ohrabrimo, da žene koje su već uspješne u biznisu pozovu, ohrabri i motivišu neke druge žene koje možda imaju ideje. Kojima možda treba, da kažemo, početni kapital, uvijek tako je to sporna tačka. Tako je, to je sporna tačka. Mi to znamo i iz podataka kojima raspolažemo. Samo jedna petina biznisa je uknjižena na žene, samo 4% nekretnina se također knjiži na žene itd. To su sve, da kažem, zabrinjavajuće brojke i negdje mi se nadamo da ova jedna lijepa ženska priča iz investiciono-razvojnog fonda da može da utiče da se situacija promijeni i da, naravno, ja ću samo reći da su nam se priključile i neke druge institucije, prije svega delegacija EU, ambasadorka Ana Kristina Popa je dala izjavu, zatim poslanica Božana Jelušić i tako dalje. Biće još toga interesantnog do kraja kampanje. Dakle, priča je dobila u suštini još širi kontekst. Širi kontekst i ono što vidimo da su ovako pozitivne reakcije su i javnosti. Mislim da je to onako jedna zdrava, lijepa, pozitivna priča koja u krajnjem ima i pozitivna. Ja se nadam da će ona doprinijeti da se ispunjavaju ti ciljevi koje je vlada zacrtala strategijom ženskog preduzetništva. Na kraju to poručujemo, kao što je i naziv kampanje, ona pokreće biznis. Tako je, ona pokreće biznis. Ne samo kao ona pokreće biznis u smislu nekog svog početnog biznisa, nego da je žena upravo, žena je taj motor svega.
ona pokreće biznis. Znači, tamo gdje je žena, tamo se dešavaju inovativne, kreativne stvari. Znači, žena je ta koja može da pokrene ekonomiju. I zapravo, suština slogana je u tome. Gordana, hvala na gostovanju i na svim informacijama koje su korisne za one moguće aplikantkinje kada je u pitanju ovaj konkurs. Hvala i vama na pozivu i što ste nam dali prostor za ovu priču iz investicionog razvoja.